Dobroveče, gledate Dnevnik N1. Ja sam Milan Šarić, ovo je tema dana. Prelazna vlada eksperata. Da li je ponuda opozicije zadovoljavajući odgovor na zahteve građana koji se okupljaju na protestima 1 od 5 miliona i žele jasan plan i garancije da buduća vlast ne preuzme, kako kažu, manire sadašnje? I ostale vesti i teme u Dnevniku. O Kosovu pred Savetom bezbednosti 7. februara poručuje šef srpske diplomatije. Koje su još države ukinule priznanje Kosova? Da li će Priština odustati od taksi? Hoće li se i u kom formatu nastaviti dijalog? Nedelja pred nama doneće odgovore na neka od ovih pitanja, ali ćemo na neka da pričekamo duže. Kada se pronađe neko rešenje i nešto se potpiše na stolu između Hašima Tačija i Aleksandra Vučića, onda će u tom trenutku onda možda doći do uključivanja Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Uživo smo u Davosu uoči početka najvećeg i najvažnijeg svetskog ekonomskog foruma. Imaju li svetski lideri plan za slučaj novih kriza? Desetine hiljada Grka na ulicama Atine, sukobi sa policijom zbog sporazuma Grčke i Makedonije. Burne reakcije novinarskih udruženja na tekst u Politikinom zabavniku o Dimitriju Ljotiću. Kažu primer istorijskog revizionizma. Prvi dan naredne sedmice je pretežno oblačan, povremeno slab sneg i kiša. Maksimalna temperatura od 0 do 4 stepena. Sedma protestna šetnja 1 od 5 miliona iznedrila je zahtev okupljenih građana upućen opoziciji. Očekuju da predstavi jasan plan zdrave državne uprave po kojem niko ne bi mogao ni da pomisli da radi ovo što sada rade političari na vlasti. Opozicija okupljena u Savezu za Srbiju dan kasnije nudi prelaznu vladu i dodaje smatraju da su platforma Saveza od 30 tačaka i dokument opozicije o izbornim uslovima dobra polazna osnova. Da li je takav dogovor moguć i kakve bi bile garancije? Ovo je, piše, jedan jedini zahtev protesta u Beogradu. Ali nije baš tako. Iako su građanke i građani na ulicama prestonice pre svega jer ih iritira vlast, to ne znači da političare koji takođe šetaju subotom prihvataju zdravo za gotovo. Ne kriju, opoziciji bi dali glas, ali uz uslov. Hoćemo da nam napišete kako ćemo da vas kontrolišemo, kako ćemo da vas smenimo ako ne budete valjali. Da nam napišete, izložite, a zatim i potpišete imenom i prezimenom. Ovaj zahtev nije besmislen, uveren je sociolog sagovornik N1, jer podseća, opozicija funkcioniše po principu ljudi su dovoljno ljuti na Vučića i to je dovoljno da podrže nas. Bojim se da opozicija ne pokazuje nikakav nagoveštaj drugačijeg načina razmišljanja. I to je ono što je zapravo po meni najproblematičnije. Opozicija ne pokazuje da, jeli, sutra mi kada dođemo na vlast, mi ćemo da radimo stvari drugačije. Ne, nego ćemo mi da radimo stvari pa će onda da bude okej. To ne znači ništa. Zašto bih ja verovao bilo kom tom opozicijonom lideru, da on neće biti novi Vučić? Nećemo, odgovaraju lideri Saveza za Srbiju. Tvrde, ne borimo se za vlast, nego za zdravu pamet i normalno društvo. Zato predlažu prelaznu vladu u kojoj ne bi zauzeli ni jednu fotelju. To su stručnjaci za koje do sad nedvosmisleno utvrđeno da su ljudi koji su od integriteta, od iskustva, profesionalci u svojim poslovima, na kraju krajeva oni koji treba da u tom nekakvom pristojnom roku od godine dana konsoliduju sve institucije i da ih negde vrate u normalu. To je garancija. Dakle, slobodno društvo, nezavisne institucije, slobodni mediji, jedna fer utakmica će iznediti jednu novu političku ponudu. Novija istorija Srbije inače već beleži pokušaj pisanog dogovora opozicije i birača. 2000. DOS je napisao takozvani ugovor sa narodom. Između ostalog, političari su se obavezali da će smanjiti broj ministarstava, poslanicima dostaviti tajna dosijeja, preduzeti konkretne mere za Kosovo i Metohiju. Ipak, 10 tačaka tog dokumenta mahom je ostalo mrtvo slovo na papiru. Adam Santovac, N1, Beograd.
Član predsjedništva SNS Nebojša Stefanović kaže da je mnogo faktora koji će uticati na to da se formuliše odluka o izlasku na vanredne izbore. Povodom navoda da će izbori biti održani 31. marta ili 14. aprila, Stefanović ističe da se nije razgovaralo o datumima. Kaže da je neobična situacija da izbore ne traže stranke opozicije koje žele da se vrate na vlast i ističe da je on uvek za to da se proveri volja naroda. Čekamo da se iskristališe šta će se dešavati i sa odnosima sa Evropskom unijom. Moja predviđanja su da će Evropa zbog njihovih izbora prilično usporavati sve ostale procese, ocenio je Stefanović. Kako će u narednom periodu izgledati dijalog Beograda i Prištine? Promjena formata dijaloga tema je o kojoj se diskretno govori, pre svega na način da će u razgovore biti uključene mimo Evropske unije, Sjedinjene Američke Države i Rusija. Govori se i da je Evropska unija nemoćna pred ovim izazovom. Sjedinjene Američke Države svoje interesovanje za dijalog ne skrivaju već neko vreme. Rusija sve više otvara karte, no pre toga dijalog treba da se nastavi, a zvaničan stav Beograda jeste da se to neće dogoditi pre ukidanja taksi na uvoz robe iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Evropska unija ne želi da odstupi, izbrisali dalje insistiranje na tome da se hitno ukinu takse. Na njihovo ukidanje poziva i predsjednik Kosova Hašim Tači, ali ne zbog apela iz Brisela, već posle poruka iz Vašingtona, kako kaže glavnog strateškog partnera. On je danas inače rekao i da planove o razmjeni teritorija sa Srbijom smatra za najbolji način za napredak u pristupanju Evropskoj uniji i NATO, dodavši da to ne znači povlačenje granica po etničkim linijama. Ministar spoljnih poslova nema poverenje u Tačija. Dačić je komentarisao poruke o taksama kosovskog predsjednika, ali bez mnogo optimizma. Najavljuje da će o Kosovu biti reči i to u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija 7. februara. O kosovskom predsjedniku kaže ne treba ga previše idealizovati. Ideja o uvođenju taksi bile dodaje i Kadrija Veselija, za koga srpski šef diplomatije drži da je Tačijev čovjek. To je zajednička igra u kojoj je moguće da će najviše posljedica trpeti Haradinaj, naglasio je Dačić. Šta je urađeno do sad ne mora pred Savet bezbednosti, ali ako je reč o pokušaju trajnog rešenja, onda će se to vratiti u Savet bezbednosti jer bi bilo logično da se rezolucija 1244 zameni drugom. Lavrov je poslao pismo Mogherini, tražio je da ga informiše o toku i ona to nije odmah učinila. Najvažniji deo pisma koji je kasnije uputila Mogherini jeste da Evropska unija ceni ulogu Rusije. To je dobro jer potvrđuje da ipak mora da se raspravi i da će biti važna uloga naših prijateljskih zemalja, Rusije i Kine, naveo je Dačić. Šef srpske diplomatije ipak dodaje da to ne znači da će doći do promjene formata dijaloga, iako o tome poslednjih dana pišu pojedini tabloidi. Analitičari smatraju da je takav scenarijo malo verovatan. Nije tajna da su iza zatvorenih vrata dva predsednika razgovarala o Kosovu. Predsednik Putin je uputio veoma jasnu i diplomatsku i političku poruku, koju je rekao da je Rusija tu, da podržava svako rešenje koje Srbija postigne. Dakle, ono što odgovara Srbiji, odgovaraće i Rusiji. Na imenovanom izvoru lista Blic je, međutim, poznato i to da je Putin navodno rekao da je Rusija spremna da se uključi u dijalog o Kosovu, ukoliko to prvo učine Sjedinjene Države. Nigde nismo dobili bilo kakvu informaciju da će ili Rusija ili eventualno Sjedinjene Američke Države da se u ovom momentu uključi u dijalog. Ono što možemo očekivati od njih jeste da kada se pronađe neko rešenje i nešto se potpiše na stolu između Hašima Tači i Aleksandra Vučića, odnosno pod pokroviteljstvom Evropske unije, da će u tom trenutku onda možda doći do uključivanja Rusije ili Sjedinjene Američke Države na nivou da u Savetu bezbednosti prihvate ono što su se Beograd i Priština dogovorili. U poseti Vladimira Putina nismo dobili bilo kakve naznake da je Rusija u ovom momentu spremna da se uključi, već isključivo rečeno rezolucija Saveta bezbednosti, ukoliko će se ona menjati, odnosno donositi nova, u tom slučaju će Srbija imati podršku Rusije. Analitičar Dušan Janjić podsjeća da se o promeni formata briselskog dijaloga govori još od 2016. ali da to ne znači nužno uključivanje Rusije u pregovore. Pored facilitatora koja je Evropska komisija, bit će i nešto se zove sekretarijat. Trenutno se razgovara o statusu tog sekretarijata i eventualno mestu Rusije u sekretarijatu. Koliko zapravo Rusija ima interesa da se uključi u dijalog? Pa ne mnogo. To nikad nisu krili, oni nemaju previše interesa da budu unutra. Njima uvek najbolje kad su sa strane, pa da li podržavaju ili buškaju. Zato što Rusija objektivno ne može da izgubi ništa ako Kosovo bude priznato kao nezavisno.
Za Janjića su sporni i navodni napori srpske diplomatije da se u dijalog uključi i Kina, jer kako kaže, Kina jeste pozajmila Srbiji veto u Savetu bezbednosti, ali to kaže ne znači da je Kina spremna i da ga povuče ukoliko Srbija i Rusija jednog dana priznaju Kosovo. Ksenija Pavkov, N1 Beograd. Dva dana nakon što je prištinska televizija Klan Kosova objavila da je Republika Palau povukla priznanje Kosova, predsjednik te ostrvske države u zapadnom delu Pacifika u posjeti je Srbiji. Tomi Esang Remenges susreo se s ministrom za zaštitu životne sredine Goranom Trivanom. Nakon sastanka saopšteno je da Srbija i Palau dele ključne opredeljenja prema politici zaštite životne sredine i u budućnosti bi u toj oblasti mogle da ostvare plodonosnu saradnju. Predsjednik Palaua sutra će se sastati i sa šefom srpske diplomatije. Inače, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić odbio je da komentariše navode o tome da je Palau povukao priznanje Kosova. Predsjednik Palaua stigao je u Beograd i sutra će se sastati s predsjednikom Vučićem. Zaključite sami, rekao je Dačić. Do kraja dnevnika zaključite i ko je kriv što je opština Inđija pred blokadom. Zbog presude po kojoj su dužni da izvođaču radova na nedovršenoj sportskoj hali isplate 1,35 miliona evra, opštini Inđija preti blokada računa. Sadašnja i bivša vlast krive jedna drugu. Desetine hiljada demonstranata okupilo se danas u Atini i protestovalo zbog sporazuma koji je vlada Grčke postigla s vlastima Makedonije u vezi s višedecenijskim sporom o nazivu Makedonije. Demonstranti su se okupili ispred grčkog parlamenta gde je došlo i do sukoba s policijom. Na kamenovanje i molotovljeve koktele policija je odgovorila suzavcem. Iz policije je saopšteno da su najmanje devetorica policajaca povređeni. Centar Atine pretvorio se u poprište sukoba jer i dalje veliki broj Grka negoduje zbog sporazuma kojim će bivša Jugoslovenska republika zvanično promeniti naziv u Republika Severna Makedonija. Demonstranti kažu da ne mogu da prihvate sporazum jer smatraju da tako daju Makedoniju i svoju istoriju. Austrijski kancelar Sebastian Kurz smatra da je moguće, ako je potrebno, da se za nekoliko meseci odloži istupanje Velike Britanije iz Evropske unije. Ako je to neophodno, moramo Velikoj Britaniji dati više vremena i datum istupanja pomeriti. Ako Britanci predlože dobar plan, moguće je odlaganje datuma za istupanje na par meseci, rekao je Kurz bečkom dnevniku Österreich. U vezi s najavljenim planom B britanske premijerke, Kurz je kazao da se nada da će taj plan konačno pojasniti stvari oko daljih planova Velike Britanije. Nadam se da tim planom može da se izbegne istupanje bez dogovora, dodao je Kurz, ocenivši međutim da je izvesniji tvrdi Brexit, odnosno izlazak Britanije iz Evropske unije bez dogovora. Predsjednik SAD-a Donald Trump nalazi se tačno na polovini svog mandata najmoćnijeg čovjeka na svetu. Godišnjica je u znaku sukoba s demokratskom većinom u Kongresu i delimične blokade američke vlade. Donald Trump na polovini svog mandata nudi dogovor demokratama. Nudim da uklonimo prepreke i počastim Kongresu kidanjem blokade vlade. Tri godine reaktivacije za 700.000 korisnika programa DACA koji bi štitio ilegalne migrante rođene u SAD-u u zamjenu za 5,7 milijardi dolara za gradnju zida ide blokadu vlade. Nancy Pelosi, liderka većine u zastupničkom domu, ne pristaje na ponudu prije svega jer je reaktivacija DACA ograničena vremenom. A dok Trump ulazi u drugu polovinu svog mandata, bori se sa mnogim problemima, privatno i politički, još od kako je postao predsjednik. Umješanost Rusije u američke izbore konstantna je tema od 2017. Trump je prošle godine imao privatni sastanak sa Putinom i tom prilikom branio ruskog predsjednika i pored izričitih izvještaja vlastitih obavještajnih agencija da je Rusija bila umješana. Kaže da nije Rusija i ne vidim zašto bi bila. Ali specijalni savjet nije mislio isto. U opsežnoj istrazi optuženo je 13 ruskih državljana, a zatvor prijeti i bivšim Trumpovim uposlenicima Michaelu Flynnu, Michaelu Cohenu i Paulu Manafortu. Trump dvije godine tvrdi da nije prekršio zakon i okomio se na Malera i svog državnog tužioca Jeffa Sessionsa, kojim je uručio otkaz u novembru 2018. Protekle dvije godine Trump je proveo igrajući toplo-hladno sa Kim Jong-unom. Nakon prijetnji o vatri i bijesu pretprošle, Trump je lidera Sjeverne Koreje obje ručke zagrlio prošle godine. Razvili smo posebnu vezu. A vezu novim sastankom planiraju obnoviti krajem februara ove godine. Po pitanju unutrašnje politike stvari također nisu išle glatko. Nakon uspješne nominacije Nila Gorsića za Vrhovni sud 2017. Trump je nominovao Bretta Kavanaugha prošle godine, ali je njegova nominacija zamalo propala zbog optužbi za seksualno zlostavljanje. Nikada nikog nisam napastvovao. Kavanaugh je na kraju tijesno prošao glasanje.
Jedna od rijetko pozitivnih tačaka jeste rast američke ekonomije u protekle dvije godine, koji bi mogao biti ugrožen trgovinskim ratom koji je sam Trump započeo. Iako Trump uzima zasluge za ekonomski bum, kritičari tvrde da je to samo nastavak procesa koji je otpočeo njegov prethodnik Barack Obama. Bile su ovo dvije godine pune iznenađenja, obrta, frustracije i borbe za Donalda Trumpa. Slijede još dvije, nimalo izvjesne. Haris Mrkonja, N1. Svetski ekonomski forum u Davosu, mesto na kom se okupljaju svetski lideri, na kom se govori o strategijama budućnosti i pokušavaju naći odgovori na aktuelne probleme, sa promjenjivim uspehom, počinje sljedeće nedelje. Na forumu koji okuplja svetsku ekonomsku i političku elitu u ski centru u Davosu očekuje se 3000 učesnika, od kojih 65 šefova država ili vlada. Ipak među njima neće biti nekih od najznačajnijih. Donald Trump je jedan od njih. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron također neće učestvovati ove godine zbog prenatrpanog rasporeda, a ni britanska premijerka Theresa May koja je posvećena Brexitu. U Davosu je zato reporter N1 Hrvoje Krešić. Hrvoje, koje će biti ključne teme ovogodišnjeg foruma? Ključna, najvažnija tema je globalizacija, odnosno kako to ovdje zovu globalizacija 4.0, četvrta generacija globalizacije, recimo to tako. Dakle, međunarodni poredak, kako da države nastave funkcionirati, kako da svijet nastavi međusobno trgovati, razmjenjivati ideje, znanja, surađivati, bez obzira na rastući val populizma koji dolazi ne sad samo nužno iz Europe, nego i iz Južne Amerike i nekih drugih država svijeta. Globalizacija, dakle 4.0, četvrta industrijska revolucija, razgovarat će se općenito o stanju demokracije, razgovarat će se o onome što za demokraciju znače društvene mreže, očekuju se snažne kritike Facebooka, odgovornosti društvenih mreža, ne samo Facebooka, dakle, da prenesu pravu istinu, da ne manipuliraju podacima, da ne daju korporacijama podatke o svojim korisnicima i naravno sve to će ovdje biti izloženo snažnoj kritici. Vidimo sad snimke prošlogodišnjeg foruma uz mnoštvo snega i mnoštvo svjetskih lidera kao i svake godine, a čuli smo da ove godine neće biti nekih od najznačajnijih od njih. Koliko će to uticati na zaključke i posebno na kasniju primjenu preporuka? Pravo je pitanje koliko uopće zapravo utjecaja, odnosno koliko konkretnih posljedica ovaj forum ostavlja, osim nekih bilateralnih dogovora i sastanaka. Recimo, ako se usporedi prošlogodišnja situacija, ovdje je Emmanuel Macron bio apsolutna zvijezda, došao je kao veliki pobjednik, održao govor koji je pobrao ovacije, buran pljesaka, danas ga tu nema i pitanje je zapravo što je učinio, na koji način je kapitalizirao taj svoj prošlogodišnji nastup. Ovdje će se definitivno razgovarati o važnim stvarima, nametati neki trendovi što se tiče svjetskih lidera, ali Donalda Trumpa ne može nitko naravno obvezati ni na šta, tako da je u neku ruku svejedno je li ovdje ili nije. Naravno, bilo bi bolje da je tu, vjerojatno bi bila bolja komunikacija između njega i nekih drugih lidera, možda bi mu se nakratko neke stvari mogle objasniti, rasvijetliti, ali u ovoj sadašnjoj situaciji kada ga ne bude, pitanje dakle u kojoj mjeri će to zaista moći izazvati neke konkretne posljedice. U svakom slučaju neće biti za stolom i neće nametati teme za ovu godinu, a pitanje je kakve će posljedice to za sobom ponijeti. Hrvoje, dosta se priča o mogućoj novoj krizi. Koliko će o tome biti reči? Koliko svjetski lideri shvataju ozbiljno ta upozorenja? Čini se da to shvaćaju sve ozbiljnije, a koliko ozbiljno to zaista treba shvatiti, vidjet ćemo već sutra u 14 sati kada ovdje preskonferenciju drži Christine Lagarde, dakle prva žena Međunarodnog monetarnog fonda i koja bi trebala dati neke prognoze, ta institucija bi trebala dati neke prognoze u kom smjeru će se kretati globalna ekonomija. Sve se snažnije govori o rizicima koje za sobom povlači i Klaus Schwab, dakle osnivač i prvi čovjek ovog Svjetskog ekonomskog foruma, se pribojava i kaže bojim se da je kraj jednog pozitivnog ciklusa, ekonomskog ciklusa pred nama. Brojke su sve lošije, nisu još uvijek katastrofalne, nema tu govora o recesiji, ali neka tržišta koja su prije dominantno rasla, snažno rasla, njihove brojke su sve slabije, poput recimo kineskog tržišta, nisu stope rasta u skladu sa očekivanjima. Tehnološki giganti poput Apple su se također našli u čudu, nešto se valja i u Njemačkoj, pogotovo u posljednjem kvartalu prošle godine. Sve će to biti teme, a mnoge stvari bi mogle biti, ponavljam, jasnije sutra kada Međunarodni monetarni fond iznese svoje procjene o kojima će se zasigurno razgovarati kroz cijeli ovaj tjedan.
N1 će pratiti sve dane u Davosu. Šta naši gledaoci mogu da očekuju? Mogu očekivati intenzivno i potpuno praćenje svih tih dnevnih događaja. To je čitav niz panela, preskonferencija, najava nekih velikih događaja, debata, a naravno paralelno sa svim tim ćemo razgovarati i mi s nekim vodećim liderima u svijetu, ne samo nužno u svijetu politike, nego i u kulturi, nego i u umjetnosti, nego i u znanosti. Razgovarat ćemo sa glavnim tajnikom NATO saveza Stoltenbergom o širenju NATO saveza na istok Europe. Razgovarat ćemo sa Johannesom Hahnom, europskim povjerenikom za proširenje Unije, kakva je perspektiva širenja Unije, pogotovo kada je riječ o Bosni i Hercegovini, Srbiji i susjednim državama, ali ćemo razgovarati i sa umjetnicom Milicom Zec iz Beograda, koja je dugi niz godina bila desna ruka jedna od najpoznatijih svjetskih umjetnica Marine Abramović. Tu je i Marin Soljačić, znanstvenik iz Hrvatske koji bi mogao postati, tako mu se barem godinama govori, novi Tesla, koji čita svoj život radi na umjetnoj inteligenciji i na bežičnom prijenosu energije, ne na kratke nego na duge relacije. Sve to dakle ćemo tematizirati, razgovarati i na kraju dana pripremiti za naše gledatelje i gledateljice. Hrvoje Krešić, reporter N1 u švajcarskom Davosu, pratit će rad ovogodišnjeg Svjetskog ekonomskog foruma. A mi do kraja dnevnika govorimo i o ovome. Nakon 28 godina obnovit će se porušeni most Bitka za ranjenike na Neretvi. Turistička prilika za Bosnu i Hercegovinu, ali i sećanje na herojsku borbu partizana tokom četvrte neprijateljske ofanzive. Dve trećine uhapšenih u prošlonedeljnoj akciji policije pušteno je na slobodu, a protiv više od trećine neće se voditi postupak, pokazuju podaci koje je prikupio KRIK iz većine tužilaštava u zemlji. Najviše krivičnih prijava policija je podnela osnovnim tužilaštvima koja gone za blaža krivična dela. Novinari KRIK-a početkom nedelje poslali su pitanja svim tužilaštvima u zemlji kako bi proverili uspeh akcije koju su ministar policije Nebojša Stefanović i provladini mediji predstavili kao veliki obračun sa kriminalom. Podatke je KRIK-u do sada dostavilo 58 od ukupno 84 tužilaštva i prema njihovim odgovorima uhapšeno je 140 osoba širom Srbije. U pritvoru je ostalo 48 osoba. Opština Inđija saopštila je da joj preti blokada računa zbog presude privremenog apelacionog suda iz Beograda, po kojoj su dužni da izvođaču radova na izgradnji nedovršene sportske hale isplate 1,35 miliona evra plus kamate. Upozoravaju da bi to moglo ugroziti normalno funkcionisanje opštine, za šta krive nekadašnje rukovodstvo, koje međutim takve tvrdnje odbacuje. Građena je za Univerzijadu 2009. ali deceniju kasnije sportisti u nju još nisu kročili. Nekadašnji predsjednik opštine naziva je najmodernijim objektom na prostoru bivše Jugoslavije, sadašnji omčom oko vrata lokalnog budžeta. Pozvao nas je da obiđemo halu u kojoj je do sada, kaže, uloženo 11 miliona evra, a za čiji završetak nedostaju još 2 miliona. Firmi Montera, koja je izvodila radove, a koja je od 2015. u stečaju, opština mora isplatiti ukupno 261 milion dinara. Zbog toga opštini preti, kaže, ozbiljna finansijska kriza za koju krivi 16-godišnju vladavinu Demokratske stranke. Oni čak ni danas nisu u stanju da sagledaju da je Inđija ostala dužna, obavezna u trenutku kada sam preuzeo odgovornost za građane opštine Inđija sa ovom funkcijom preko 2 milijarde i 500 miliona dinara. Dakle, to je preko 20 miliona evra. Mnogo projekata sam ja vodio i uradio u opštini Inđije i volio bi da svi koji su došli do posla mene urade barem nešto. Hala je imala problem taj, pošto je u sred izvođenja radova ta firma koja je dobila tender otišla u stečaj. Ješić kaže da je projekat koji je radio Arhitektonski fakultet iz Beograda ipak doveden do kraja. Sadašnji predsjednik to opovrgava. To je već pre 3 godine završena i iz raznih političkih razloga se ne otvara zbog parternog uređenja. Dve faze su nam ostale, jedna faza parternog uređenja, nešto oko milion evra po projektnoj dokumentaciji i mašinski i elektroradovi, isto tako otprilike milion evra da bi se hala završila. I dok Ješić navodi da je još 2015. hala mogla biti otvorena, jer se od tada u njoj nalaze tribine, parket i vredna teretana, GAK situaciju drugačije opisuje. Pošto su pred izbore oni već imali postavljen parket, tako su ga i doneli. Postavili, uslikali i skinuli. Skinuli su ga, kaže, jer krov prokišnjava, a 24 časa dnevno radi sistem za snižavanje nivoa podzemnih voda, bez kojih bi, dodaje, hala bila potopljena.
Inđijski skadar na Bojani, tako ovu halu meštani nazivaju. Građena je za potrebe univerzijade 2009. godine, međutim planove je, kako kažu, omela ekonomska kriza. U oči univerzijade Inđije je običano da će dobiti deo novca za izgradnju hale, ali je kriza skresala budžete, kaže lokalna novinarka. Što se tiče ove hale, ta kriza još uvek traje jer su se promenile tri predsjednika koji su negde vodili celu tu priču, a ona nije završena. GAK navodi da će halu završiti novcem koji očekuje od Uprave za kapitalno ulaganje Vojvodine, ali postavlja pitanje šta je sve moglo biti urađeno za te pare. Evo, završit ćemo halu, 13 miliona evra i šta ćemo onda sa njom da radimo? U toj fazi razvoja Inđije i danas Inđije fali takav objekat. A što se presude tiče, u opštini se nadaju dogovoru sa poveriocima. Kako je za N1 rekao advokat kompanije Montera u stečaju, eventualno se može razgovarati o reprogramu duga i isplati u ratama. Nikako o oprostu. Nataša Kovačev, N1, Inđija. Politikin zabavnik, jedan od listova sa najdužom tradicijom, objavio je u poslednjem broju tekst koji je u velikoj meri uzburkao javnost. Reč je o tekstu o Dimitriju Ljotiću, na koji su reagovala i novinarska udruženja. Nezavisno udruženje novinara Srbije i Nezavisno društvo novinara Vojvodine najoštrije osuđuju afirmativno pisanje zabavnika o Ljotiću. Zabavnik pod naslovom Ko su bili Ljotićevci piše da je Dimitrije Ljotić, koji se brinuo o redu u Srbiji, imao jedinice visokog morala, osuđivao pogrome Jevreja, dobar deo srpskih masona je spasao iz logora, sve u svemu radio je na dobrobit Srbije i njenih građana, sve dok zla nemačka obaveštajna služba nije ubacila nekoliko agenata u Ljotićev pokret Zbor i potom ga delom vezala za sebe. U saopštenju se navodi da umjesto da najmlađi čitaoci nekada uglednog i dragog politikinog zabavnika koji ove godine obeležava 80 godina postojanja, sa njegovih stranica uče o civilizacijskim vrednostima, njima se nude tekstovi o Ljotiću i njegovim zloglasnim sledbenicima koji su, između ostalog, 21. oktobra 1941. godine u Kragujevcu hapsili građane i decu koje će posle streljati nemački okupatori. U Jablanici, mesto uz Neretvu, čuvenom po herojskoj borbi partizana tokom četvrte neprijateljske ofanzive, nemaju dilemu ko je u Drugom svjetskom ratu bio na pravoj strani. Nakon 28 godina obnovit će se porušeni most Bitka za ranjenike na Neretvi. Na tom mestu nalazio se most koji je bio ključna građevina tokom četvrte ofanzive, koji je srušen 3. marta 1943. Obnovljeni most predstavljat će turističku šansu za Jablanicu i celu Bosnu i Hercegovinu, poručuju iz ove hercegovačke opštine. Bitka na Neretvi ili bitka za ranjenike bila je bitka za spas više od 4000 ranjenika koji su vodile i dobile partizanske jedinice protiv udruženih njemačkih, italijanskih, ustaških i četničkih snaga 1943. godine. Tokom ove bitke srušeno je 5 mostova. Jedan od njih bio je i most u Jablanici. Iste godine Njemci grade željezni most preko kojeg je do 1967. godine vozio Ćiro. Naredne godine za potrebe snimanja filma Bitka na Neretvi most je srušen. 1978. ponovo je revitaliziran da bi ga 1991. godine odnijela nabujala Neretva. Nakon 28 godina, mnogobrojni posjetioci i građani moći će opet da prelaze preko mosta. To je jedan prelijepi projekat koji će biti sigurno u nekom periodu, da kažem, u narednih godinu i po dana. To je zahtjevan projekat, on će se raditi sigurno dosta ovim, zavisno od visine voda i vremenskih uslova. Za projekat rekonstrukcije porušenog mosta na Neretvi Elektroprivreda Bosne i Hercegovine odobrila je 1.200.000 maraka. Završetak tendera je 14. februara 2019. godine i evo ja ću biti najsretniji građan općine Jablanice i ove države sigurno ukoliko budemo imali izabranog izvođača radova i onda nakon provedenih procedura žalbi i svega onoga očekujem potpisivanje ugovora za rekonstrukciju tog mosta, a već imamo potpisan ugovor za rekonstrukciju ovih prilaznih staza s obe strane. Most je simbol bitke na Neretvi, najhumanije bitke koja je vođena na prostorima bivše Jugoslavije, poručuju iz muzeja Bitka za ranjenike na Neretvi. Most je bitan iz prostog razloga što je simbol događaja iz 1943. godine. Na ovom mjestu se zapravo desio taj sudbonosni prelaz, a istovremeno i spas centralne bolnice koja je tada brojala blizu 4000 ranjenih i povrijeđenih.
Uvjereni su da će koristi od obnovljenog mosta imati svi, od trgovine, ugostiteljstva do same općine. Obnova mosta će doprinijeti reprezentativnosti samog kompleksa, povećati broj turista i, nadam se, vratiti autentičnost ovom lokalitetu koji zaista treba biti mjesto na kojem će buduće generacije doživljavati značaj i smisao antifašističke borbe iz Drugog svjetskog rata. Muzej Bitka za ranjenike na Neretvi sada čuva podsjetnike na ovu veliku bitku. Njena izložba obnovljena je u poslijeratnim godinama, zahvaljujući tome broj posjetilaca raste iz godine u godinu, a obnovom mosta sigurni su da će taj broj biti daleko veći. Dženana Kaminić-Puce, N1, Jablanica. Vojska Srbije potrudila se da se javnost prisjeti i heroja Prvog svjetskog rata. Državnom ceremonijom obeležena je godišnjica smrti vojvode Živojina Mišića, vojvode Petra Bojevića i generala Pavla Jurišića Šturma na Novom groblju. Počast su odali državni sekretar Ministarstva za rad i boračka pitanja Zoran Antić, kao i predstavnici Ministarstva odbrane Vojske Srbije, Udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova Srbije i poštovaoci. U ime Beograda venac je položio zamjenik gradonačelnika Goran Vesić. Najstariji čovjek na svetu, Masazo Nonaka, umro je u 113. godini, objavili su japanski mediji. Članovi njegove porodice rekli su da je Nonaka umro mirno u snu u svojoj kući u gradu Ashoro. Guinness ga je službeno priznao kao najstariju osobu na svetu nakon prošlogodišnje smrti Španca Francisca Nunjeza Olivera. Masazo Nonaka rođen je 25. jula 1905. a odrastao je u velikoj porodici koja je vodila restoran. Nonaka je nadživeo suprugu te troje od petoro dece. Dok je bio u penziji, obožavao je da gleda sumorvanje i da jede slatkiše. Izuzetno niske temperature u ledenoj zimskoj sezoni u Kini zaledili su vodopad na svetoj planini Mount Tai, koja se nalazi u kineskoj provinciji Shandong. Kako se temperatura danima spuštala ispod nule, kapi su se smrzle, stvarajući spektakularni vodopad ledenica, visokih više od 80 metara. Veliki broj turista prethodnih dana posjetio je ovu svetu planinu i uživao u jedinstvenom zimskom događaju. A gde ne bude oblaka, građani Srbije moći će noćas da posmatraju posebno pomračenje meseca koje počinje od 3 sata i 36 minuta. Nešto više o tome i o vremenu koje nas očekuje saznaćemo od naše meteorološkinje Milene Lazarević. U Srbiji će sutra ujutru moći da se vidi fenomen poznat kao super ili krvavi mesec. Doći će do potpunog pomračenja meseca. U 6 sati i 12 minuta očekuje se maksimum pomračenja. Tada će mesec biti u centru naše planete. Ovaj fenomen trajeće 62 minuta i za to vreme mesec će izgledati veće i svetlije, a poprimit će i crvenkastu boju zbog zemljine senke i sastava atmosfere. U Srbiji mjesec će zaći u 7 časova i 6 minuta i mi ćemo ovaj fenomen vidjeti samo delimično zbog geografskog položaja i zbog oblaka koji će prekrivati nebo. Naime, tokom noći, ali i jutra, nebo iznad Srbije biće pretežno do potpuno oblačno, ali ako je za utehu, neće biti padavina, bar ne do 8 časova. Ujutru i tokom dana mestimično će provejavati susnežica i sneg pomešani sa kišom. Vetar će u većini mesta biti slab do umeren, istočni i severoistočni. Minimalna temperatura kreteće se od minus 1 do plus 1 stepen. Oko nule biće u glavnom gradu. Ni tokom dana neće biti mnogo toplije. Vrednost maksimalne temperature sutra neće prelaziti 4 stepena. Prohladno će biti i u nastavku nedelje. Temperatura se neće previše menjati, bar ne do četvrtka. Neće se menjati ni vreme, ostaje dakle promenljivo uz čestu smenu kiše, susnežice i snega. Na severu Srbije u narednim danima moguće je i ledena kiša, pa svakako budite oprezni. Gledali ste vremensku prognozu, hvala vam na pažnji. Gledali ste Dnevnik. Vesti pratite i na našem sajtu, na aplikaciji i na društvenim mrežama. Prijatno veče i ostanite uz N1.